oblače tu cipelu. Ne žuri otići. Pomoli se još jednom. Samo pola minute i Bog može promijeniti tvoj život. U slabosti i teretima samo Bog daje pravu utjehu i snagu. Dragi Bože, Ti znaš moje borbe, moje bitke, moje brige i skrivene boli. Kad sam iscrpljen, Ti vidiš moje srce, razumiješ moje terete i nikada me ne ostavljaš. Ti si moje utočište, moja snaga, moja utjeha i moj vodič. Kad ne vidim izlaz, Ti mi otvaraš put. Kad ne mogu izgovoriti molitvu, Ti poznaješ moje srce. Bože, želim Te slijediti zauvijek. Napiši amen i podijeli ovu molitvu da Bog doda snagu onima kojima je potrebna. Neka Gospodin blagoslovi tebe i tvoju obitelj.